Prije svega duboka sućut obiteljima ljudi koji su stradali, naših sugrađana. Ovdje, nažalost, petero ljudi kao nekakva kletva, kao prokletstvo i velika zahvala svim onima koji rade, bez obzira i onima kojima je to posao i onima koji su se javili kao dragovoljci, koji su možda i suvišni po brojnosti, ali su pokazali ljudsku namjeru. Majska Poljana, odnosno Majske Poljane i Strašnici su u stvari opće mjesto čitave hrvatske povijesti. Mala, rubna mjesta, zakutne varošice koje su uvijek bile na prvoj crti stradanja i u ratovima i u elementarnim nepogodama i koji su se uvijek nakon toga hrabro, motivirano iz tog pepela i cigli i kamena izvlačili, zidali nanovo, borili se i u ovom trenutku moraju znati, to je najviše što ja mogu, da znaju ne samo da smo uz njih, nego i to da u ovakvim situacijama nema Zagreba, nema Gline, nema Majskih Poljana, nema Petrinje. Postojimo svi zajedno sa jednakim pravom na novi početak. Nažalost, tih novih početaka je u našoj povijesti bilo previše i upravo ovakve Majske Poljane i Strašnice su stradale. On